Znamo da je aktualni zakon o socijalnoj zaštiti usvojen, sada već možemo da kažemo, daleke 2011. godine i tokom desetogodišnje implementacije zakona uočene su neke nekonzistentnosti, neke nedoslednosti koje je sadašnje vreme pokrenulo. Ipak i ovim prethodnim zakonom se dosta toga krenulo i dosta toga reformisalo. Pre svega, odgovornosti za obezbeđivanje socijalne zaštite znamo da su sada decentralizovane i podeljene između centralne, pokrajinske i lokalne vlasti. Uveden je veći broj različitih pružalaca usluga kojim je omogućeno da pored javnih organizacija koje su jedine do tada pružale usluge socijalne zaštite, pružaoci usluga postanu i organizacije iz privatnog, odnosno nevladinog sektora. Takođe, uspostavljen je sistem kvaliteta koji se zasniva na standardizaciji usluga socijalne zaštite, licenciranju pružalaca usluge socijalne zaštite i licenciranju stručnih radnika u samoj oblasti socijalne zaštite, zatim sistemu nadzora, akreditaciji programa obuka namenjeni stručnom usavršavanju zaposlenih, akreditaciji programa pružanja usluga i stručnoj podršci. Međutim, tokom ovog desetogodišnjeg vremenskog perioda, kao što je to obično i slučaj, vreme pokazuje da su potrebni određeni napreci i određene promene zakonskih rešenja kako bi bili što efikasniji u rešavanju različitih pitanja iz oblasti socijalne zaštite. Tokom implementacionog perioda doneti su i novi zakoni iz kojih proizilazi i naša obaveza usaglašavanja pojedinih odredbi Zakona o socijalnoj zaštiti sa tim novim zakonima. Takođe, određena ponuđena rešenja nisu dala najpovoljnije rezultate, pa znamo da ih nije potrebno unaprediti. Takođe, u prethodnom periodu uočena je i potreba da se pristupi jednom sveobuhvatnom multidisciplinarnom radu na izmenama i dopunama ovoga zakona i zato smo se danas i okupili da se uhvatimo u koštac sa ovim izazovom. Takođe, koncipiranje pojedinih zakonskih rešenja polazi od sagledavanja aktuelnih potreba i potreba razvoja u sistemu socijalne zaštite, dostignutog stepena razvoja, zatim uočenih izazova, opredeljenja društva za evropske integracije i primene međunarodnih standarda i preporuka. Predlogom izmena i dopuna se unapređuje sistem baziran na pluralizmu i licenciranju pružalaca usluge i stručnih radnika, unapređuje se kvalitet stručnog rada kroz detaljno uređenje procedura, kontinuiranu obuku i licenciranje, redefinišu se kontrolno-regulatorni mehanizmi kroz inspekcije i nadzore, zatim redefinišu se grupe usluga u socijalnoj zaštiti, otvara se put za razvoj novih usluga i definisanje minimalnih standarda usluga, težište se i dalje pomera ka uslugama u zajednici, to jeste prioritet. Uspostavljaju se povoljni uslovi za priznavanje prava, za novčanu socijalnu pomoć. Uvode se nove usluge koje se finansiraju iz budžeta Republike Srbije. Proširuju se namenski transferi sa centralnog na lokalne nivoe. I to su sada svi izazovi sa kojim smo se svi susretali poslednjih godina i sada bi sve te uočene probleme trebali da sublimiramo kroz jedan akt i da omogućimo zakonska rešenja koje će omogućiti najbrže i najpovoljnije rešavanje svih problema koji su uočeni na ovom polju.